Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavio van snage zakon o neprimjenjivanju Inckovog nametnutog zakona koji je donijela Narodna skupština Republike Srpske. Zakoni o obnovljivim izvorima energije i o energetskoj efikasnosti predstavljaju značajan doprinos unapređenju energetskog sektora u Brčko distriktu. Vlada Brčko distrikta raspisala tender za rekonstrukciju puteva i ulica u vrijednosti od oko 4 miliona konvertibilnih maraka. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Objektiv. Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavio je danas van snage zakon o neprimjenjivanju odluke Valentina Incka o zabrani negiranja genocida na plenarnoj sjednici održanoj juče u Brčkom. Devetorica sudija Ustavnog suda Bosne i Hercegovine donijeli su odluku prema kojoj je ovaj zakon, koji je prije godinu dana po hitnom postupku usvojila Narodna skupština, neustavan. Na preskonferenciji održanoj danas sudije su obrazložile takvu odluku, ali ne i kako je ko od njih devetorice glasao. Razmatrajući više prispjelih predmeta na svojoj plenarnoj sjednici u Brčkom, Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio je odluku o proglašenju neustavnim zakona o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika o negiranju genocida na teritoriji Republike Srpske. Potpredsjednik Ustavnog suda Bosne i Hercegovine Mirsad Čeman rekao je novinarima na preskonferenciji nakon sjednice da je utvrđeno da zakon o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika o negiranju genocida nije u skladu sa članom 1.2 Ustava Bosne i Hercegovine. A član 1.2 definira Bosnu i Hercegovinu kao demokratsku državu koja funkcionira na osnovu zakona i također standard da se u Bosni i Hercegovini primjenjuju, dakle, sistem slobodnih demokratskih izbora. Ustavni sud je utvrdio da u odnosu na ova dva člana ovaj zakon nije u skladu sa Ustavom. Prema riječima sudije Čemana, tokom razmatranja ovog zahtjeva koji je uputilo 7 delegata Vijeća naroda Republike Srpske, postavilo se pitanje dopustivosti nametanja od strane visokog predstavnika Incka. Najkraće je obrazloženo i kazano, Ustavni sud se rukovodio svojom i ranijom praksom u nekim sličnim, kažem sličnim predmetima, jer je visoki predstavnik postupao kao institucija zakonodavna supstituirajući, zamjenjujući nadležan organ, a to je u konkretnom slučaju Parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. I kroz praksu Ustavnog suda, kad je takav slučaj, onda se taj zakon smatra zakonom Bosne i Hercegovine, i taj zakon se smatra odlukom Bosne i Hercegovine koju prema članu 3b entiteti i njihova administrativne jedinice i tako dalje su obavezne poštivati. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučio je da sporni zakon prestaje da važi kada odluka bude objavljena u Službenom glasniku BiH. Na novinarsko pitanje da li je ovakva odluka donesena jednoglasno od strane svih 9 sudija, uslijedio je odgovor da bi saopštavanje takvih podataka značilo povredu tajnosti glasanja, što predstavlja krivično djelo. Naša pravila također govore da je zabranjeno iznositi kako je ko glasao, osim ako sudac koji je imao oprečno stajalište ne dadne izjavu o neslaganju, odnosno ne napiše izjavu o neslaganju, koja je onda sastavni dio odluke i objavljuje se zajedno sa odlukom. I onda možete i vidjeti i razloge i to. I drugi način, kako je kolega potpredsjednik Simović objasnio, može biti samo izjava o neslaganju da je ne obrazlaže i ona se također objavi uz odluku. U ostalim situacijama se ne objavljuje i nema, dakle, pravila da mi navodimo kako je tko glasao, jer smatramo da prvo nije regulirano tako i da je to kontraproduktivno, ne treba. Bitno je da se nijedna odluka ne može donijeti bez 5 glasova. Treba podsjetiti da je Narodna skupština Republike Srpske usvojila u julu prošle godine po hitnom postupku na zatvorenoj sjednici zakon o neprimjenjivanju nametnutih izmjena krivičnog zakona kao odgovor na odluku bivšeg visokog predstavnika Valentina Incka, kojim je nekoliko dana ranije nametnuo izmjene krivičnog zakona BiH. Incko je tada nametnuo zakon o zabrani negiranja genocida i veličanja ratnih zločina.
Donošenjem zakona o obnovljivim izvorima energije i zakona o energetskoj efikasnosti Brčko distrikt je načinio značajan korak za uključivanje u energetsku reformu Bosne i Hercegovine, što je veoma važno pitanje na njenom putu ka Evropskoj uniji. U vladinom odjeljenju za komunalne poslove kažu da navedeni zakon stimuliše građane i potencijalne preduzetnike da se sve više okreću korišćenju energije koja dolazi iz obnovljivih izvora. Josip Petrović. Energetski zakoni kojima se u ovom periodu bavi aktuelna vlast u Brčko distriktu dio su reforme u energetskom sektoru Bosne i Hercegovine koja je neodvojiva od njenog evropskog puta. Dva zakona koja je pripremila vlada Brčko distrikta, a skupština usvojila, zakon o obnovljivim izvorima energije i o energetskoj efikasnosti, doneseni su kako bi aktivnosti na proizvodnji i trošenju energije bile realizovane na što efikasniji i društveno prihvatljiviji način. Zapravo je ključni cilj, kaže šef pododeljenja za razvoj i strategiju u odjeljenju za komunalne poslove Predrag Ljubojević, da se građani i privredni subjekti na jednoj strani zainteresuju za energetsku djelatnost, a na drugoj da u tome imaju što optimalnije uslove, kao i financijsku i svaku drugu podršku vlasti. Tako da smo mi otprilike, znači, taj set energetskih zakona zaokružili. Ono što nam predstoji u budućnosti jeste donošenje podzakonskih akata koji se odnose upravo na ova dva zakona, kako bi se još dodatno sve te pravne i ostale aktivnosti mogle završiti i da bi mogli, nadamo se, od početka sljedeće godine, kada budu i pare u budžetu, da krenemo sa primjenom, znači, svih ovih stvari koje su vezane kako za obnovljive izvore energije, tako i za energetsku efikasnost. Ljubojević kaže da usvojeni zakoni u ovom periodu dobijaju na značaju i zbog postojeće situacije kada su energetici u pitanju čije cijene rastu van svake kontrole, a nisu zbog aktuelne krize isključene ni nestašice najznačajnijih energenata. Mi moramo zaista početi voditi računa o samoj energiji. Prvim zakonom o obnovljivim izvorima energije mi ćemo omogućiti da ljudi mogu da ugrade, to će biti najčešće vjerovatno u našim prilikama, to su solarni kolektori, ali tu svakako dolazi u obzir i neke druge vrste energije kao što je bio, gorivo, zatim možda čak i vjetar, ali mislim da će ovdje za naš grad najznačajnije biti ti solarni kolektori. Ušteda energije je nešto o čemu mi zaista nismo vodili računa, kaže Ljubojević, a takvo ponašanje danas sve više postaje nedopustiv luksuz sa posljedicama koje koče razvoj zajednice. U ovom trenutku kada, znači, i drvna masara, cijena drvne mase raste, kada raste, vidimo nafta kako cijene skaču, također znamo da pelet naglo je poskupio, električna energija također, njena cijena raste, mislim da u ovom trenutku čak na evropskim berzama ona dostiže i 300 evra po megavatu. Aktuelnom zakonskom regulativom, kaže Ljubojević, bit će podastrte pravne norme koje će našim građanima obezbijediti i potrebne financijske olakšice, to jeste posticaje. Iskoristit ćemo iskustva sredina u okruženju koje ove zakone već primjenjuju. To su entiteti Bosne i Hercegovine kao i susjedne države, kaže šef resornog pododjeljenja u odjeljenju za komunalne poslove vlade Brčko distrikta. Mi ćemo, vjerujem, uspjeti taj zadatak, pošto se radi o dosta novoj problematici, da ćemo uspjeti napraviti te pravilnike do kraja godine i nadamo se da ćemo od početka iduće godine, kada budemo imali usvojeni budžet i kada budemo znali sa kojim novcem raspolažemo, da ćemo moći da određena sredstva preraspodijelimo. Ljubojević je naveo da će novo usvojena regulativa kroz olakšice i na druge načine posebno postaći utopljavanje zgrada, javnu rasvjetu, osvjetljavanje u privrednim subjektima, javnim zgradama, a predviđeno je, kaže on, i uvođenje energetski efikasnih uređaja.
Vlada Brčkog distrikta raspisala je nedavno tender za izradu projektne dokumentacije za izgradnju i rekonstrukciju puteva i ulica na području Brčkog distrikta. Ovim tenderom obuhvaćena je realizacija oko 100 kapitalnih projekata, čija je ukupna vrijednost 4 miliona maraka. Nedavno je raspisan tender za izradu projektne dokumentacije za izgradnju i rekonstrukciju puteva i ulica na području distrikta, čija je vrijednost oko 4 miliona maraka. Među 98 kapitalnih projekata obuhvaćenim tenderom je i izgradnja mini zaobilaznice pored naselja Čardaklije, nastavak izgradnje puta Šatorović i Srebrenik u dužini od 2 km, te sanacija Malezijskog puta u dužini od 2,1 km, za što je izdvojeno 400.000 konvertibilnih maraka, ali i brojni drugi projekti kao što su nastavak rekonstrukcije ulica, parking i pješačkih staza u MZ Gluhakovac 140.000, nastavak rekonstrukcije puteva u mjesnoj zajednici Plazulje 101.000, rekonstrukcija puteva u mjesnoj zajednici Grbavica 132.000, izgradnja pristupne saobraćajnice u zoni rada i industrije 250.000 konvertibilnih maraka i niz drugih vrijednosno manje vrijednih projekata. Šef Odjeljenja za javne poslove Ratko Stjepanović kaže da ovaj tender, s obzirom na njegovu vrijednost, potpada pod međunarodnu objavu, te da će otvaranje ponuda biti 2. avgusta. Nadamo se dakle da ćemo imati ponude za sve ove projekte i da će velika većina njih biti realizovana zaključivanjem ugovora o izvođenju radova. Pokušat ćemo da u značajan dio od ovih projekata što uspijemo ugovoriti, da ih uspijemo i realizovati do kraja ove kalendarske godine. Stjepanović dodaje da uporedo sa ovim rade i na pripremi 100 drugih kapitalnih projekata koji bi uskoro trebalo da budu u fazi tenderisanja. Prema njegovim riječima, Odjeljenje za javne poslove tokom godine u prosjeku realizuje oko 700 kapitalnih projekata. Uprkos odluci Savjeta ministara Bosne i Hercegovine o zabrani izvoza ogrjevnog drveta, cijena ovog energenta nije se stabilizovala. Problem je to koji će još izraženiji biti na jesen, ali on nije zaobišao ni Semberiju. Stručnjaci kažu da je povećanje cijene ogrjevnog drveta posljedica brojnih dešavanja u okruženju i skoka cijena svih energenata na svjetskom tržištu. Milena Petković. Zbog vrtoglavog rasta cijene ogrjevnog drveta, Vijeće ministara BiH donijelo je odluku o privremenoj zabrani izvoza do kraja septembra. Uprkos tome nije došlo do smanjenja cijene, ona je i dalje do 130 maraka po kvadratnom metru, a nije skraćen period čekanja na isporuku. Međutim, stručnjaci u ovoj oblasti tvrde da je cijena ovog energenta realna i da je to posljedica brojnih dešavanja u okruženju. Oni smatraju da cijena ogrjevnog drveta ne može biti manja, jer bi to ugrozilo privredu. Ogrjevno drvo poskupilo možda i najmanje u odnosu na drugi energent, znači svega 25%, eventualno možda 30%, zavisi od oblika i vrste drveta, ali da je to jedno poskupljenje koje je u talasku poskupljenja, ajde kažem, prihvatljivo, normalno, obzirom da je gorivo poskupilo i 80% kod nas, da je struja poskupila za privredu 30%, očekivano je bilo da će poskupiti i ogrjevno drvo. Mjere nisu utjecale na to da ono pojeftini trenutno. Mislim da i da neće, zato što ukoliko bi se dogodilo, to bi značilo da se mora proizvod prodavati ispod fabričke cijene. Čato je istakao da se zabrana izvoza oblovine, ogrjevnog drveta i peleta iz BiH loše odrazila na drvoprerađivače, ali i prevoznike koji su praktično živjeli od toga. Prevoznici, oni su izgubili sigurno 1/3 utovara, da tako nazovem, znači tereta koje se mogu izvesti prema zapadu. Što se tiče drvoprerade, još je kratko period da se vidit ćemo, sve zavisi koliko ta odluka ostane na snazi, koliko stanovništvo bude disciplinovano da kupi sad u vremenu kad je ta odluka donesena. Bilo bi dobro da se sad, dok je moguće, dok još imamo, dok odluka traje, da se stanovništvo podmiri, pa da onda, eto, kad to prestane, da privreda, odnosno da prerađivači ožive. Ono što ohrabruje u celokupnoj situaciji je činjenica da cijena sirovine od koje se pravi ogrjevno drvo nije poskupjela. Srpske šume nisu povećavale cijenu upravo iz tog razloga. Znači, oni su odgovorni, iako imaju svoje probleme unutrašnje i probleme prema izvođačima radova gdje jako trpe jedni i drugi, ali recimo to je nešto o čemu se malo priča, da unazad godinu dana nije došlo do povećanja i pored povećanja
cijene goriva koja direktno utiče na eksploataciju, nije došlo do povećanja znači drvnog sortimenta od kojeg se pravi te vrste, te klase drveta od koje se pravi proizvodi ogrevno drvo. U Privrednoj komori Republike Srpske su mišljenja da cijene ogrevnog drveta i peleta rastu po inerciji, što nije ekonomski opravdano. Prema podacima Spoljnotrgovinske komore BiH, za 4 mjeseca 2022. izvezeno je ogrevnog drveta u vrijednosti skoro 29,2 miliona maraka, što je za 19,9% više nego u istom periodu prošle godine. Ove godine izvezeno je peleta za 9,56 miliona maraka, što je 91% više nego za 4 mjeseca prošle godine. Za 4 mjeseca ove godine izvezeno je neobrađenog drveta u vrijednosti od 16,55 miliona maraka, što je za čak 365% više nego u istom periodu 2021. U Vukosavlju je obilježena 30. godišnjica rada Crvenog krsta Republike Srpske. Na prigodnoj svečanosti koju je organizovao regionalni Crveni krst Doboj, dodijeljena su priznanja istaknutim radnicima, volonterima, partnerima i prijateljima Crvenog krsta sa tog područja. Posebna zahvalnica i jubilarno priznanje danas je uručeno Stanku Tomiću, nekadašnjem sekretaru opštinske organizacije Crvenog krsta u Modriči. Sa ponosom je istakao da je učestvovao u osnivanju Crvenog krsta Republike Srpske i da se sjeća svakog trenutka u kojem su nastojali da u najtežim vremenima obezbijede pomoć u ugroženom stanovništvu. To je bila jedna od najjačih organizacija u toku rata, a posebno moram da istaknem da sam ja sa kolegama iz Crvenog krsta Jugoslavije 1992. godine, kad su bebe umirale u Banja Luku, dovezli kisik u Banja Luku. Tako da s ponosom živim i nadam se da će svi razumjeti šta je to humanost. Crveni krst je organizacija, a nije udruženje. Među dobitnicima jubilarnog priznanja je i načelnik opštine Vukosavlje, za koje kažu da je kao mlad prve korake u društvenom životu napravio baš u Crvenom krstu, te da je podrška lokalnoj organizaciji u svakom pogledu. Za mene uručenje ove jubilarne nagrade Crvenog krsta, pogotovo po jednom značajnom datumu kada se obilježava 30 godina postojanja ovakve organizacije u našoj republici, je zaista značajno i to mi daje dodatan motiv da se radi po pitanju humanitarnog rada na području naše opštine. Od osnivanja do danas, iako nije bilo lako, Crveni krst Republike Srpske je nastojao da prevaziđe najteže prepreke i izazove. Mislim da je Crveni krst Republike Srpske uspio kao organizacija, kao najveća humanitarna organizacija na području Republike Srpske, da odgovori zadacima, posebno nakon ove pandemije, nakon poplava 2014. i onih iskustava i onih dešavanja, a da ne govorim onim ratnim. U većini slučajeva uspjeli smo da pomognemo našem stanovništvu, našim korisnicima zajedno sa ostalim institucijama koje su naravno ovlaštene i od strane države određene da pomažu. Na svečanosti je prikazan dokumentarni film Stazama humanosti, a u programu su učestvovali mladi volonteri Crvenog krsta Vukosavlje. Ova lokalna organizacija nastoji da kod mladih ljudi razvije svijest o značaju volontiranja kao procesa izgradnje humanosti i međugeneracijske solidarnosti. Ustavni sud Bosne i Hercegovine stavio van snage zakon o neprimjenjivanju Inckovog nametnutog zakona koji je donijela Narodna skupština Republike Srpske. Zakoni o obnovljivim izvorima energije i o energetskoj efikasnosti predstavljaju značajan doprinos unapređenju energetskog sektora u Brčko distriktu.
Vlada Brčko distrikta raspisala tender za rekonstrukciju puteva i ulica u vrijednosti od oko 4 miliona konvertibilnih maraka. I ovaj objektiv je na samom kraju. Sa vama smo ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i do gledanja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Danas je sunčano širom naše zemlje. Samo se uveče i tokom noći na sjeveru očekuje prolazno na oblačenje sa slabom kišom, a ponegdje je mogući pljusak praćen grmljavinom. Vjetar slab i umjeren, uglavnom sjeverni, a tokom noći na sjeveru u zoni padavina povremeno jak. Najniža temperatura od 12 na jugu do 21 stepen u sjevernim i centralnim krajevima, a najviše dnevna u najtoplijem dijelu dana između 32 i tropskih 37 stepeni. U Brčkom danas sunčano i veoma toplo. Ipak tokom noći umjereno na oblačenje može usloviti slabu kišu ili lokalni pljusak na širem području grada. U nastavku evo i prognoze vremena za prvi dan vikenda. Subotu 16. julskog dana, kažu meteorolozi iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, uglavnom sunčano i suvo vrijeme. Ipak, posle podne ili u kasnim večernjim časovima, očekuje se porast oblačnosti u Bosni koji može usloviti lokalne pljuskove, ponegdje praćene grmljavinom. Jutarnja temperatura vazduha kretaće se u rasponu od 17 do 22. Na jugu do 25 stepeni, a maksimalna dnevna između 29 i 34, a na jugu do 38 stepeni. Očekuje se nešto povoljnija bioprognoza. Ipak izvjestan oprez savjetuje se osobama sa psihičkim oboljenjima. Bolovi u mišićima i kostima, nervoza i pospanost su očekivane meteoropatske reakcije, naročito u drugom dijelu dana. Toliko o vremenskim prilikama. Hvala na pažnji i prijatan vikend!